Zimska šetnja u planinama odlično je iskustvo. Sve dok ne osjetite da su vam se smočile čarape i smrznula stopala. Nikako ne možete zagrijati stopala po hladnoći. Probali ste sve kako bi očuvali suha i topla stopala, debele vunene čarape, zimske čizme, ali kad odete od kuće, vaša stopala su smrznuta. Ne više! Uz Steplux Anti-Cold čarape. Čarape dizajnirane s posebnom tehnologijom i kombinacijom izolacijskog i prozračnog najlona, s posljednjom generacijom super udobne aluminizirane tkanine. Nevjerojatna kombinacija koja može zadržati tjelesnu toplinu i spriječiti znoj i vlagu. Mnogo zimskih čarapa je predebelo, noge vam se pretjerano znoje u njima i tjesne su u obući. Napokon uživajte u ugodnom osjećaju toplih i suhih stopala. Mirno hodajte kroz snijeg sa znanjem da imate najnapredniju tehnologiju koja održava vaša stopala toplima. Možete ih nositi i u kući kako bi nastavili uživati u neusporedivoj udobnosti. Steplux Anti-Cold čarape su lagane i vrlo tanke, zato su toliko udobne. Mnogo zimskih čarapa je predebelo, noge vam se pretjerano znoje u njima i tjesne su u obući. Za razliku od njih, Steplux Anti-Cold čarape su lagane i vrlo tanke, zato su toliko udobne. Možete ih obući direktno ili nositi ih ispod vaših običnih čarapa. Toliko su diskretne, nitko neće primijetiti da ih nosite. Rezultat će biti maksimalna udobnost. Uživajte u svakom koraku uz ugodan osjećaj toplih i suhih stopala zahvaljujući Steplux Anti-Cold čarapama. Zimske čizme, čizme za alpinizam, cipele, tenisice, nosite ih uz bilo koju obuću. Hokej, skijanje, brdski biciklizam, trekking. Uživajte u svojim najdražim aktivnostima s toplim i suhim stopalima zahvaljujući Steplux Anti-Cold čarapama. Uz to, mogu se prati zajedno s vašim rubljem, bez dodatne njege. Električne čarape su skupe, troše jako puno baterija, glomazne su, neudobne i preznojavaju vaša stopala. Napokon uživajte u ugodnom osjećaju toplih i suhih stopala. Mirno hodajte kroz snijeg sa znanjem da imate najnapredniju tehnologiju koja održava vaša stopala toplima. Steplux Anti-Cold čarape su lagane i garantiraju topla i suha stopala za ekskluzivnu cijenu prikazanu na ekranu. Naručite svoje Steplux Anti-Cold čarape već danas.